Vučić i Dačić od danas u Njujorku, planiran niz sastanaka sa svetskim zvaničnicima. Sljedeće godine bez listi čekanja za radioterapije, najavio ministar Lončar. Orlovi, okićeni srebrom, stigli u Srbiju. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić boraviće od danas do 22. septembra u Njujorku, gdje će učestvovati na 72. zasedanju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Tokom boravka obratit će se Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija i učestvovati na prezentaciji Globalnog pakta o zaštiti životne sredine u organizaciji predsjednika Francuske Emanuela Makrona. Prisustvovat će samitu o održivom razvoju Svjetskog ekonomskog foruma i poslovnom forumu Bloomberg Global, saopštila je predsjednikova služba za saradnju sa medijima. Kako se navodi, predviđen je i niz bilateralnih sastanaka sa generalnim sekretarom UN Antonijom Guterešom, predsjedavajućim Generalne skupštine Ujedinjenih nacija Miroslavom Lajčakom, ministrom spoljnih poslova Rusije Sergejem Lavrovim, predsjednikom Turske Recepom Tayyipom Erdoganom, predsjednikom Egipta Abdelom Fatahom El Sisijem, predsjednikom vlade Belgije Charlesom Michelom, predsjednicom vlade Norveške Ernom Solberg, prvim zamjenikom pomoćnika državnog sekretara Sjedinjenih američkih država za evropska i euroazijska pitanja Elizabeth Millard, članom izvršnog odbora Svjetskog ekonomskog foruma Filipom Rezlerom. U utorak uveče Vučić će biti među zvanicama na prijemu koji priređuje predsjednik SAD-a Donald Trump. Prvi potpredsjednik vlade, ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, učestvovat će također na većem broju skupova koji se održavaju u Ujedinjenim nacijama, kako bi predstavio stavove Srbije u vezi sa ključnim pitanjima od međunarodnog značaja. A danas će biti na sastanku o reformi Ujedinjenih nacija, kojim će predsjedavati predsjednik SAD-a Donald Trump. Generalna debata redovnog 72. zasjedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija održava se od 19. do 23. septembra i 25. septembra 2017. godine, navodi se u saopštenju Ministarstva spoljnih poslova. Sljedeće godine u rad će biti pušteno 6 najsavremenijih linearnih akceleratora aparata za zračenje, tako da više neće biti lista čekanja za radioterapije, najavio je ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Novi aparati za zračenje bit će dostupni građanima u Kladovu, Nišu, Kragujevcu i Beogradu. Radovi za njihovo postavljanje su u toku i očekuje se da oni početkom sljedeće godine budu u funkciji, rekao je Lončar za Tanju. Ministar za oktobar najavljuje i završetak tendera za nabavku najsavremenije verzije cyber noža, kojim se tretiraju tumori grudnog koša, abdomena i kičme. Ministar je do kraja godine najavio zapošljavanje više od 1000 zdravstvenih radnika, a slijedi i povećanje plata do kraja godine. Švajcarski avioprevoznik Germanija će 8. januara obustaviti direktnu liniju između Niša i Ciriha, potvrđeno je danas niškom aerodromu Konstantin Veliki. Germanija je uspostavila direktnu liniju Niš-Cirih 23. juna 2017. godine sa 2 leta nedeljno. Sa druge strane, avionkompanija Swiss Airlines, koja je od 2. aprila 2017. godine uvela direktne letove Niš-Cirih, najavila je uvođenje i 3. leta nedeljno tokom letnje sezone 2018. godine, koje traje od kraja marta do kraja oktobra. Mediji prenose da je Germanija donela odluku da ukine liniju između Ciriha i Niša zbog neprofitabilnosti. Žalbeno veće Haškog tribunala pozvalo je danas lidera Srpske radikalne stranke Vojislava Šešelja da u roku od 10 dana ponovo opredeli da li će lično prisustvovati sednici po žalbi tužilaštva na presudu kojim je 31. marta 2015. godine oslobođen svih optužbi Haškog tužilaštva za ratne zločine u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. U dopisu žalbeno veće upozorilo Šešelja ukoliko ostane pri stavu da nikada više neće dobrovoljno doći u Haški tribunal, pa ni na žalbenu sednicu, da će mu biti postavljen branilac po službenoj dužnosti koji će zastupati njegove interese. Veće je podsjetilo i da se Šešelj tokom postupka branio sam, bez advokata, te da je njegovo prisustvo na sednici veća obavezno, osim u slučaju da ga zastupa advokat. Viši sud u Beogradu odredio je danas pritvor do 30 dana za D.V., koji se tereti da je napao novinarke televizije Pink u subotu tokom protesta Dveri. Portparol suda Bojana Stanković precizirala je za Tanjug da je sudija za prethodni postupak odredio pritvor za D.V. zbog postojanja osobitih okolnosti koji ukazuju da će ometati postupak uticanjem na svjedoke. Na ovo rešenje okrivljeni i njegov branilac mogu da izjave žalbu krivičnom van pretresnom veću u roku od 3 dana od prijema rešenja, dodala je Stanković. D.V. je na protestu pristalica Dveri ispred televizije Pink, kojim je prisustvovalo oko 250 ljudi, fizički napao i udario novinarke televizije Pink, Gordanu Uzelac i Maru Dragović.
Košarkaška reprezentacija Srbije sletela je oko 15 časova i 30 minuta na aerodrom Nikola Tesla u Beogradu. Našim srebrnim košarkašima upriličena je najveća počast u vazduhoplovstvu, koja se inače koristi samo u specijalnim prilikama. Prilikom sletanja aviona pušten je vodeni luk. Košarkaši će se večeras pojaviti i obratiti naciji sa tradicionalnog mesta, balkona Skupštine grada. Jesen počinje u petak 22. septembra u 22 sata i 2 minuta, a u isto vreme za stanovnike na južnoj zemljenoj polulopti počinje proleće, saopštilo je Astronomsko društvo Ruđer Bošković iz Beograda. Na dan početka jeseni sunce u Beogradu izlazi u 6 sati i 25 minuta, a zalazi u 18 sati i 36 minuta. Obdanica će trajati 12 sati i 11 minuta, a noć 11 sati i 49 minuta. U Srbiji će sutra na severu i zapadu zemlje biti umereno do potpuno oblačno, popodne i uveče mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. U ostalim krajevima biće pretežno sunčano uz postepeno povećanje oblačnosti krajem dana, saopštuje Republički hidrometeorološki zavod. Jutarnja temperatura od 9 do 14, a najviša dnevna od 22 do 30 stepeni. U Beogradu će biti umereno do potpuno oblačno, kasno popodne i uveče povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Jutarnja temperatura oko 14, a najviše dnevna oko 26 stepeni. Ostale vesti iz zemlje i sveta potražite na našem sajtu bktvnews.com.